Predlog novog UPPR-a biće ubrzo predat Trgovinskom sudu u Nišu na dalje postupanje, rekao je generalni direktor Vladimir Ilić. On objašnjava da plan predviđa jednu godinu grejs perioda i oko 50% otpisa duga nakon 9 godina i dodaje da ga raduje namera države da pruži još jednu šansu Tigru AD time što će ući u novi UPPR. Ovim je vlasnik država jasno stavio do znanja šta planira sa Tigrom i iskreno se nadam da će komercijalne banke prema kojima je i najveći dug, najveći deo dugovanja, shvatiti poruku i pridružiti se ovim nastojanjima. Ovaj put, za razliku od prošlog puta, prikazani su realni planovi, ono što Tigar zaista može. Ilić ističe da je za dalji razvoj proizvodnje značajna saradnja sa francuskom firmom Decathlon, za koju Tigar proizvodi lovačku gumenu obuću. Rukovodstvo nastoji da otvori nova tržišta i da stekne nove strateške partnere, kaže Ilić. Za sledeću godinu već, pored dupliranja proizvodnje za Decathlon od 80.000 prošle godine, ove planiramo 160.000 pari ili u novcu 3,5 miliona evra izvoza. Za sledeću godinu je planirano do marta sledeće godine u stvari 5,5 miliona evra. Radi se ugovorima koji se upravo potpisuju. Ono što nisam pomenuo je da smo u saradnji sa opet našim strateškim partnerom iz Skandinavije, Bernerom, dobili tender za finsku vojsku koji nismo imali prethodne godine. Iznos ovog posla samo za vojsku je 800.000 evra, a za istog kupca radimo 150.000 pari u toku ove godine, isto u dogovoru sa njima po mesecima tokom cele godine. Saradnja sa strateškim partnerima je važna za puno angažovanje proizvodnih kapaciteta. Trenutno se proizvodnja odvija u 3 smene. Generalni direktor naglašava da je tehnička guma počela da posluje pozitivno posle 3 godine i da rade sa namenskom industrijom, što su pozitivni ishodi posle višegodišnje stagnacije. Jedan od zacrtanih ciljeva je da se u proizvodnji broj radnika svede na 1000. U odnosu na avgust mjesec kada smo došli ovde, 4,5 zarade su se dugovali radnicima, sada smo u situaciji u martu mjesecu da isplaćujemo, završavamo isplatu februarske zarade. Ako se bude povećavala tražnja za našim proizvodima kao što se dešava, mi smo u situaciji da angažujemo radnike i po nekim drugim osnovama, po ugovoru preko agencije. Svakako niko u Tigru, ono što je bitno, neće biti otpušten, neće biti raskida ugovora sa radnicima i svi će biti obezbeđeni sa neke strane i to je ono što država pruža svakom zaposlenom u Tigru. Tigar AD opterećuje dugovanje u iznosu od oko 50 miliona evra, rekao je Ilić. Najveći dug je prema komercijalnim bankama. Postoje predlozi za konvertovanje duga prema državi s ciljem oporavka ove kompanije.